Drage kolege i dragi gledaoci, ove subote nalazimo se na Vučjoj Luci u opštini Istočni Stari Grad, koja je između ostalog poznata po jednoj interesantnoj gastroturističkoj manifestaciji Jagnjadi. Za sve one ljubitelje ove manifestacije koji već 2 godine željno je iščekuju jer je bila pauza, nažalost, zbog pandemije virusa korona, donosimo lijepe vijesti jer će ove godine biti održana. A više informacija o svemu tome reći će nam naš gost i organizator ove manifestacije, predsjednik KUD-a Crepoljsko iz opštine Istočni Stari Grad, Dragiša Radonja. Dragiša, dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli bi kod nas ovdje na Vučjoj Luci. Upravo tako, bolje vas našli. Evo, kao što spomenula ove godine, na radost onih koji vole manifestaciju Jagnjadu, da nam kažete kada će biti održana, naravno na ovom mjestu ovdje gdje se mi sada nalazimo. Pa Melice, prije svega ja ću koristiti priliku da vas pozdravim u svoje lično ime i sve vaše gledalce u ime KUD-a i da kažem da će se ove godine gastronomska manifestacija Jagnjada 2022 održati 19.6.2022. godine, 10. po redu, jer smo imali neka dva, da kažemo tako, preskoka u nekom periodu kad je bila koronavirus, nismo održali i nismo htjeli da trebala biti sad 12. po redu, ali nismo htjeli da to stršimo, nego će ovo biti 10. jubilarna gastronomska manifestacija Jagnjada. I da li su vam se već sada javili zainteresovani ljubitelji ove manifestacije? Pa evo, reću vam prije samog tog odgovora da se upravo nalazimo ovdje na lokaciji gdje se održava gastronomska manifestacija u port crkve Svetog Pantelejmona na Vučjoj Luci u Istočnom Starom Gradu. A evo, već da kažem, vi ste prvi, kao i uvijek, u prvoj najavi. Prije svih najava već imamo nekih 25 ekipa koji su nam se prijavili do sada. I koliko očekujete ekipa? Odakle sve oni dolaze? Pa vidite, ne možemo tačno da preciziramo, ali ću reći vam podatak iz 2019. godine kad se održavala posljednja manifestacija prije koronavirusa. Bilo je 146 ekipa u takmičarskom dijelu, a dolaze su širom Europe, svijeta i dijaspore. Čak moram da kažem da se zahvaljujem stvarno svim tim ljudima koji uzimaju godišnji odmor i planiraju da dođu kod nas na gastronomsku manifestaciju. I evo da nam kažete kako je to sve krenulo, kako je uopšte krenula ideja o organizaciji Jagnjade, eto prije tih sada 12 godina, koliko ste imali učesnika, ko je bio glavni inicijator za organizaciju? Pa evo, reći vam ovako, znači moram da spomenem da je glavni inicijator bio, jedan od inicijatora je bio načelnik gospodin Bojo Gašanović, a drugi inicijator je bio sveštenik tadašnji koji je obavljao funkciju ovdje u porti, gospodin Miljan Rađenović. Obilaskom tih terena i najviše nam je ideju dala čimburijada Zenca. I onda smo mi došli na ideju da se organizuje jedna jagnjada na našem terenu zato što je jagnje naš brend sa ovih prostora, a brend iz razloga što se nalazimo na nekoj, sad mi smo ovdje trenutno na namorskoj visini nekih 1300 metara, bijeli kamen, zdrava hrana, ljekovito bilje i onda su janjad s ovog područja ovdje autentična pramenka koja ne mijenja svojstvo i uvijek svi kažu koji probaju ovu jagnjetnu kažu kad će biti ponovo jagnje da dođemo kod vas. Evo, koliko ste ljudi, to jeste učesnika imali te prve godine, a koliko ste imali 2019. godine? Pa evo, poređenja radi reću vam da je bilo 2010. godine na prvoj gastronomskoj manifestaciji 11 ekipa, a 2019. 146. To je zaista velika cifra. I evo još da nam kažete koliko je ova manifestacija koja je brend opštine Istočni Stari Grad značajna za promociju ove lokalne zajednice? Pa pazite, sve više u svijetu je zastupljen gastroturizam. Ova manifestacija je mnogo značajna ne samo za turizam nego i za poljoprivredu, jer imamo dosta poljoprivrednih proizvođača koji proizvode jagnjete na ovom prostoru, a mi u tom periodu izvršimo otkup jagnjadi od njih i realizujemo ih ovdje na ovom prostoru da se degustiraju. I do kada se zainteresovani mogu prijaviti i koji su to sve uslovi za učesnike jagnjade? Pa uslovi se manje više znaju, znači treba ekipa da se dogovori i pozove na broj telefona, a mi im kažemo tada šta nudimo. Ove godine ćemo da, pored placarne, znači imat će obezbeđen parking, imat će tombolu koja je standardno i imat ćemo faktor iznenađenja koje ćemo ostaviti za sam kraj, odnosno na taj dan gastronomske manifestacije Jagnjada da vam otkrijemo, ali ću iskoristiti priliku da pozovem sve ljude, naše prijatelje koji su bili do sad i oni koji nisu bili, da dođu da nam se pridruže taj dan, nadamo se da će biti izuzetno lijepo vrijeme ovdje, da bi proveli s nama taj dan, da bi se lijepo i ugodno, prijatno osjećali na toj manifestaciji. Ono što je važno da spomenemo jeste da će ovu manifestaciju da prati i zabavni program. Tako je, naravno. Pored kulturnog i gastronomskog manifestacije, pratit će zabavni program.
bogat, ove godine će biti bogatiji nego prethodno što se tiče izvođača narodne muzike i muzike koja dolikuje da bude taj dan pustana ovdje, ali to ćemo, kažem ti, faktor iznenađenja, to ćemo otkriti zadnju sedmicu prije Jagnjade, ko tačno sve učestvuje, ali će biti veliko iznenađenje, pošto će biti jedna specijalna emisija odavde. Evo, kada biramo pobjednika Jagnjade, koji su to kriteriji koji moraju da budu zadovoljeni da vi kažete, eto je pobjednik ovogodišnje Jagnjade? Vidite, ja nisam član žirija, predsjednik žirija je gospodin Kosta Plakalović i on ima u ekipi žirija 10 do 12 članova. Razni faktori utiču od samog dolaska ekipe, od postavljanja na lokaciju koja im se dadne, od domaćinskog nekog ponašanja, od načina pečenja, od jagnjetine i od tih nekih faktora, ali moram da budem iskren, dosta smo gledali da to bude otprilike, smo dijelili da to bude neko sa domaćih prostora, pa onda neko ko nam dođe iz daleka, iz Srbije, čak smo recimo jednu godinu imali priliku da dadnemo jednu nagradu u Prištinu, zahvalili se ljudima koji su nam došli i dođu nam ljudi iz dijaspore. Tako ravnomjerno raspodijelimo, jer pazite, kad imate pred sobom, vidjeli ste prethodnim godinama, imali ste kadrove, kad imate pred sobom 100-120 plečki, mislim da ne postoji majstor koji može tačno da odgoniti neko janje najkvalitetnije. Upravo tako. Evo, kad razgovarate sa tim učesnicima, koji su njihovi utisci? Šta vam oni kažu kada se to sve završi? Pa mogu da kažem samo ovako jednu stvar. Ti ljudi kad se završi ta Jagnjada i kad kažu nama na večer laku noć, prijatno, postavljaju pitanje kada je sljedeća. Mislim, to je dovoljno da, ako vam kažem da se Jagnjada održava jednom godišnje, a da se godinu dana priča o prethodnoj Jagnjadi, 6 mjeseci, a 6 mjeseci o narodnoj Jagnjadi, onda mislim da to dovoljno govori ne samo ovdje na našem području, nego na području širom Republike Srpske, Srbije, Crne Gore pa i dijaspore. Evo, koliko ove godine otprilike očekujete učesnika? Pa vidite, ponovo kažem, ekipno ne znam koliko očekujem, ali ovdje je uvijek cirka otprilike 8-10 hiljada posjetilaca gastričke manifestacije. Sigurno je da će tako da bude i ove godine. Dragiša, evo još jednom za kraj da podsjetimo naše gledaoce kada i gdje se održava Jagnjada za oni koji prvi put možda odluče se da dođu ovdje. Naravno, gastrička manifestacija Jagnjada se održava na Vučijoj Luci u crkvi Porte Svetog Pantelejmona u istočnom Starom gradu. Organizator je Kulturno-umjetničko društvo. Biće svi obaviješteni putem medija, društvenih mreža, sredstava javnog informisanja, a i kontakt telefon za prijavu ekipa, evo ću reći na vašoj televiziji, je 065-186-391. Dobro nam došli. Dragiša, hvala vam puno na ovom lijepom razgovoru. Želimo vam da i ova manifestacija prođe onako uspješno kao što su bile sve i one prethodne. Mi se svakako družimo ovdje. Naravno, hvala i vama koji ste izdvojili vrijeme da budete danas ovdje sa nama. Dobro nam došli kao i uvijek i nadam se da će to biti i ove godine kao i prethodnih godina u nekom najboljem redu. I još ću jednom iskoristiti priliku da pozovem sve zainteresovane da dođu, da se uvjere kakva je to manifestacija i da se lijepo i ugodno osjećaju u istočnom Starom gradu. Sigurno je da će se lijepo provesti. Hvala vam još jednom i vidimo se. Hvala i vama.